Armija Republike Bosne i Hercegovine nastala je u teškom istorijskom vremenu za Bosnu i Hercegovinu i nju su činili uglavnom obični ljudi, istinske patriote ove zemlje. Zahvaljujući tim ljudima mi danas imamo državu Bosnu i Hercegovinu. Između ostalog moglo se čuti na svečanosti upriličenoj u Banovićima u povodu obilježavanja 26. godišnjice od formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Prema riječima Fahrudina Hasanovića, predsjednika koordinacije Boračkih saveza Tuzlanskog kantona, i poslije 26 godina od formiranja armije, može se reći da su njeni pripadnici sačuvali obraz ovoj državi. Armija Republike Bosne i Hercegovine i njezini časni pripadnici nigdje nisu išli iz države Bosne i Hercegovine da ubijaju, da kolju, da pale i da žari. Oni su branili Bosnu i Hercegovinu u Bosni i Hercegovini i to su časni ljudi. I danas građani Bosne i Hercegovine koji vole Bosnu i Hercegovinu trebaju da budu ponosni na te ljude. Država nije im rekla pravo hvala za ono što su radili za državu Bosnu i Hercegovinu i oni su i dalje časni. Ništa ne čini države loše da bi napravili problem države u njenom funkcionisanju, iako su najzaslužniji za ovo što postoji u Bosni i Hercegovini. Iako su dali sve za državu i nakon 26 godina nekadašnji pripadnici armije još uvijek ne mogu ostvariti svoja osnovna prava, a jedno od njih je usvajanje zakona o pravima demobilisanih boraca. Uistinu mi smo dosta dali za ovu državu, čuvali svoju državu, čuvat ćemo i dalje, a ovo je i prilika, da kažem, zašto smo i mirni ostali u ovoj godini, zato što je ovo izborna kampanja, zato što bi nas mnogi stavljali u svoje redove, na čijoj smo strani i tako dalje, ali možemo im poručiti da od iduće godine, odnosno od oktobra, mi ćemo imati aktivno učešće u i pravljenju i mnogim zahtjevima o ostvarivanju svojih prava. Sigurno ćemo u tome uspjeti. Prema riječima Enesa Gegića, ministra za boračka pitanja u vladi TK, mnogi problemi boračkih kategorija u Tuzlanskom kantonu su dijelom riješeni, poput stambenog zbrinjavanja, zdravstvene zaštite i stipendiranja učenika i studenata. Međutim, krucijalna stvar nije riješena, a to su ratni vojni invalidi sa manjim invaliditetom koji su ušli u poodmakle godine, sve više su bolesni. Mnogima su firme propale, plate nemaju i na kraju posebno da ukažem na demobilisane borce koji nažalost nemaju svog krovnog zakona da crpe neka sredstva redovna koja bi im bar davala golu egzistenciju i pomogla njihovim porodicama. Obaveza aktuelnih vlasti na području TK je da učine sve da poboljšaju stanje demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida, porodica šehida i poginulih boraca. Politike koje se nalaze na prostoru Tuzlanskog kantona ulažu maksimum kako bi poboljšali stanje demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida, porodica šehida i palih boraca. Mi imamo i obavezu i dužni smo svi oni koji se nalaze na javnim pozicijama i funkcijama da se sjetimo naših pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, naših čestitih časnih boraca koji su svoje živote uložili, dio zdravlja, dio tijela. Naravno da je nama kao predstavnicima izvršne vlasti također bitno da ukazujemo i nadograđujemo, da kažem, sistem državne uprave koji će na neki način sve pripadnike Armije Republike Bosne i Hercegovine, to je kroz sve njene strukture, učiniti da dostojno žive život koji im je preostao i da im se zahvalimo za sve ono što su učinili u odbrani Republike Bosne i Hercegovine. Mogu reći da su neke stvari prema boračkoj populaciji mogle riješiti i ranije i kvalitetnije i bolje, ali evo, na nama je svima da radimo da ti ljudi koji su najzaslužniji što danas imamo Bosnu i Hercegovinu, moramo svi raditi i pružiti im puno više. U povodu obilježavanja godišnjice formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine u Banovićima je održana svečana akademija na kojoj su uručena priznanja rudnicima mrkog uglja, vladi TK i općini Banovići. Delegacije boračkih udruženja, vlasti Tuzlanskog kantona i općine Banovići položili su cvijeće i odali počast šehidima i poginulim borcima na centralnom spomen obilježju u centru grada. Manifestaciju obilježavanja 26. godišnjice formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine organizovao je Savez demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona, a domaćin je bila organizacija demobilisanih boraca općine Banovići. Manifestacija je održana pod pokroviteljstvom vlade TK, rudnika mrkog uglja Banovići i općine Banovići.